sanitetski prevoz pacijenata Safe Trans non-stop od 0 do 24. Transport vršimo po sistemu od kreveta do kreveta. Ako niste u mogućnosti da budete uz pacijenta ili da dođete na mesto ili ustanovu gdje se pacijent nalazi, kompletan transport naša ekipa odradit će sama, sigurno i bezbedno, vaš Safe Trans. Stepenište i sprat na kome se pacijent nalazi nama ne predstavlja problem. Od trenutka poziva iz Beograda stižemo za maksimalno 20 minuta. Safe Trans. Sve informacije možete dobiti na broj telefona 064 388 5628 ili na 011 8030 292. Također sve informacije možete dobiti na sajtu safetransbg.com. Prevoz pacijenata Safe Trans.